Savović je izbjegao ovu loptu. Evo Vučića. Sada Denković i Malešević igraju. 1-1. Denković za Stefanovića. Stefanović, nije lopta prošla Drinčića. Sada je prilika na drugoj strani. Evo Miroje Jovanovića. 3-4. Lopta je za Miloševića. Nema ofsajda. Milošević, šut je. 0-1 je. 59. minut, 0-1. Stefan Milošević je strijelac. Gol Iskre nakon kontraakcije. Rekao sam da vjerujem da će Iskra dobiti šansu nakon svega što je Sutjeska pokazala, odnosno nije pokazala u ovom susretu, i kontranapad. Raduje se Aleksandar Nedović. Nema ofsajda, to je jasno. Dobra lopta, čini mi se, Miroja Jovanovića, i ovdje matiran Giljen. Bubanja nije stigao Miloševića. Giljen nije uspio da zaustavi bivšeg fudbalera i budućnosti Lovćena Koma Iskre, koji postiže još jedan pogodak u ovom šampionatu, treći za njega.